Stanje bezbjednosti na području Bijeljine u prvoj polovini godine je zadovoljavajuće, istakli su iz policijske uprave. U prvih šest mjeseci protiv 416 lica podnesene su prijave nadležnom tužilaštvu, a počinjena su i krivična djela u oblasti privrednog kriminaliteta u vrijednosti od 4.500.000 konvertibilnih maraka. Prvih šest mjeseci ove godine evidentirane 480 krivičnih djela. Od ukupnog broja evidentiranih krivičnih djela 217 po nepoznatom izvršiocu, a 263 krivična djela po poznatom izvršiocu. Ukupno je rasvjetljeno 429 krivičnih djela, tako da koeficijent ukupne rasvjetljenosti iznosi preko 88%. Što se tiče ukupne rasvjetljenosti krivičnih djela opšte kriminaliteta, ona iznosi preko 86%, a počinjena su i krivična djela pornografije, seksualnog iskorištavanja i zlostavljanja djeteta. Policijski službenici uprave kriminalističke policije Banja Luka i sektora kriminalističke policije PU Bijeljina u saradnji sa okružnim javnim tužilaštvom otkrili i dokumentovali 29 krivičnih djela seksualnog zlostavljanja i iskorištavanja djeteta, i to 11 krivičnih djela iskorištavanja djece za pornografiju i po 9 krivičnih djela upoznavanje djece sa pornografijom i iskorištavanje kompjuterske mreže ili drugih tehničkih sredstava za izvršenje krivičnog djela seksualnog zlostavljanja djeteta. Javni red i mir nije često narušavan u prvoj polovini godine, a 12 lica afroazijskog porijekla je identifikovano na ovim prostorima porijeklom iz Afganistana, Maroka, Libije i drugih država Bliskog istoka bez dokumentacije za identifikaciju. Evidentirano je ukupno 210 slučajeva narušavanja javnog reda i mira i 295 prekršaja protiv javnog reda i mira, izvršenih od strane 263 lica. Od ukupnog broja izvršilaca, 60 lica se pojavljuju kao povratnici u izvršenju prekršaja. Za navedene prekršaje policijski službenic naše policijske uprave podnijeli su 36 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka i izdali 174 prekršajna naloga. Najčešći prekršaji u saobraćaju koji su doveli do saobraćajnih nezgoda su neprilagođena brzina kretanja i prvenstvo prolaza, a ukupno je poginulo 9 osoba u 7 saobraćajnih nezgoda. Dogodilo se i 29 saobraćajnih nezgoda sa teško povrijeđenim licima, u kojima je teško povrijeđeno 32 lica. U navedenom periodu dogodilo se i 101 saobraćajna nezgoda sa lakše povrijeđenim licima, u kojima je 148 lica lakše povrijeđeno, i dogodilo se 377 saobraćajnih nezgoda sa materijalnom štetom. Iz policijske uprave Bijeljina su poručili da će i tokom avgusta mjeseca vršiti pojačanu kontrolu brzine kretanja na svim putnim pravcima, a pošto je sezona godišnjih odmora, savjetuje se svim građanima da obezbjede svu svoju imovinu tokom ovog perioda i da prijave sva sumnjiva lica i njihova kretanja, te da ukoliko kreću na put ne konzumiraju alkohol.